Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite drugo izdanje novosti Srpske radiotelevizije. Na samom početku pogledat ćemo vijesti koje su obilježile današnji dan. Širom srpskih zemalja obilježena godišnjica početka NATO agresije na Srbiju i Crnu Goru. Hoćemo od neprijatelja da postanemo prijatelji, samo nas ne tjerajte da zaboravimo, kazao srpski predsjednik Aleksandar Vučić. NATO zločine ne možemo da zaboravimo, ni da oprostimo, kategoričan je Aleksandar Vulin, srpski ministar odbrane. NATO je stid i sram Evrope i Amerike i stid i sram crnogorske vlasti, koja je prihvatila da te zločince primi za svoje pokrovitelje, da od njih traži bezbjednost, rekao njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit crnogorsko-primorski gospodin Amfilohije. Cinično, arogantno i bezočno bombardovanje NATO snaga srpski narod nikada neće oprostiti, poručuje Milorad Dodik, predsjednik Srpske. Svetom arhijereskom liturgijom, koju je u crkvi Svetog Georgija i Svetih 42 momišićka mučenika služili arhijepiskop Cetinski, mitropolit crnogorsko-primorski gospodin Amfilohije i mitropolit crkve Čeških i Slovačkih zemalja gospodin Georgije u podgoričkom naselju Momišići, obilježena 330. godišnjica stradanja momišićkih mučenika. NATO je stid i sram Evrope i Amerike i stid i sram crnogorske vlasti, koja je prihvatila da te zločince primi za svoje pokrovitelje, da od njih traži bezbjednost, rekao je mitropolit Amfilohije. Neka bi Bog dao pokajanja nosiocima NATO pakta iz Evrope i Amerike, jer jedino pokajanje može opravdati i njih i sve nas, opravdati njihov zločin započet 24. marta 1999. godine, kazao je vladika, istakavši da taj zločin nastavak šestovjekovnog zločina na Kosovu i Metohiji. To bombardovanje, po mom osjećanju i saznanju, on je ništa drugog nastavak nacifašističkog nasilja koje je zagadilo Europu i čitavi svijet od 1941. godine do 1945. godine. To je nastavak, jedno drugo nastavlja trijumf demonske sile, trijumf bogomržnje i čovjekomržnje, koja je stalno prisutna u ljudskoj istoriji. Mitropoliti između ostalih odlikovao i generala Ruske armije Aleksandra Solujanova. Ovo su naše sankcije Rusiji. Ovi Montenegrini koji sad vladaju Crnom Gorom, oni nemaju veze sa pravom Crnom Gorom. Zato oni uvode i drugačije sankcije, ne treba zamjeriti. Živjeli na Bogu. Hvala. Navršilo se 19 godina od kada je nanijeta nepravda jednom narodu koji je prošao kroz mnoge patnje u istoriji, ali nije ni slutio kakva bi patnja mogla da se zadesi na kraju 20. vijeka, kazao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na centralnoj državnoj ceremoniji u Aleksincu povodom godišnjice početka NATO bombardovanja. Hoćemo od neprijatelja da postanemo prijatelji, samo nas ne tjerajte da zaboravimo, poručio je srpski predsjednik. Ceremoniji su prisustvovali premijerka Srbije Ana Brnabić i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Vučić je rekao da je NATO 99. godine udario na malu zemlju ponosnog naroda koji je samo bio kriv što postoji i što čuva svoje. Ovo je Srbija, zemlja koja ima svoje dostojanstvo. Srbija je zemlja koja ima svoj ponos, koja pamti sve one koji su za nju dali živote. I nikada ih nećemo zaboraviti. I nikada baš zbog toga ovaj zločin, ovaj strašni zločin koji su počinili, neće biti savršen. I neće Srbija biti ponižena, niti će bilo ko moći da je bezrazložno kažnjava i otima je sve što mu padne na pamet. I danas mi, ova zemlja, imamo jednu kartu u rukama na koju oni koji su nas ubijali nisu računali. Osvojili smo pravo da možemo da kažemo šta su nam sve radili i šta nam danas rade. Srpski predsjednik istakao da je NATO agresija žrtve pokušala da pretvori u brojke i puku statistiku. Kad god kažu kolateralna šteta, mi ćemo reći ime i prezime ubijenog, zato što znamo da njihovo ubistvo nije bila greška već namjera, poručuje Vučić. Mi se ne busamo u prsa, mi nismo jači nego što jesmo, ali danas konačno imamo pravo da kažemo šta mislimo
kroz šta prolazimo, šta doživljavamo, imamo pravo da kažemo šta misli Srbija, šta hoće Srbija i kako će Srbija da se ponaša. I to pravo ćemo iskoristiti do kraja. Baš kao što ćemo čuvati, pamtiti i ponavljati imena svih koje su nam ubili, a sve samo zbog toga da bi tobož pobedili zlo. A zlo je bilo to što smo tvrdili da Kosovo pripada Srbiji i zlo je bilo to što smo bili spremni da se za Kosovo i Metohiju borimo. Predsjednik Srbije istakao da će svi u svijetu morati da čuju glas Srbije i da cijene srpski život, jer i Srbije cijeni živote svih koji su oko nje. Poručuje da Srbija hoće da njena budućnost ne bude manje važna od bilo čije, niti njen interes manje važan od tuđih interesa. Okupljenima se obratio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je rekao da su agresori izabrali Srbiju i srpski narod kao metu za svoje oružja i tako uništavali srpsku infrastrukturu, naciju, državu, ubijali nedužne civile. No, srpski narod i u Republici Srpskoj i u Srbiji se digao, obnavlja svoj nacionalni i državni kapacitet. Srbi danas idu dalje. I svi ljudi koji žive u Srbiji i Republici Srpskoj mogu da se ponose na slobodu koju ima, na dostojanstvo koje je Srbija uspjela u svim ovim godinama teški da vrati dostojanstvo Srbiji, da rukovodstvo države Srbiju smjesti na ono mjesto koje jeste u regionu, a to je najmoćnija i najsnažnija i odlučujuća zemlja bivše Jugoslavije. Jugoslavija je bila naša historijska zabluda. U toj zabludi Srbi su dali svoju državu na početku vijeka, a na kraju tog istog vijeka imali smo bombardovanje NATO-a. Ceremonija je počela na centralnom gradskom trgu simbolično gašenjem rasvjete i zvukom sirene za vazdušnu opasnost. U prigodnom umjetničkom programu učestvovao i hor RTS-a kojim je dirigovao Bojan Suđić. Godišnjica NATO agresije obilježena je polaganjem vijenaca na spomen obilježja stradalima tokom bombardovanja 1999. godine širom Srbije. Vijence su položili ministri Nebojša Stefanović, Aleksandar Vulin, Aleksandar Antić, Nenad Popović, generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković i predstavnici grada Beograda. Godišnjica početka bombardovanja obilježena je i na Kosovu i Metohiji. Pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Pažnja, vazdušna opasnost za Beograd. Učesnici obilježavanja godišnjice NATO agresije saglasni su. NATO zločini ne mogu se zaboraviti niti oprostiti. Naš posao je da se uvijek sjećamo njihove žrtve i naravno da brinemo o njihovim porodicama, jer je to način da pokažemo poštovanje prema svemu što su radili. Povodom obilježavanja 19. godišnjice od početka NATO bombardovanja Srbije, vijence na mjesto stradanja vojnika, gardijske brigade i pacijenata KBC-a Dragiša Mišović položili su ministar odbrane Aleksandar Vulin i gradonačelnik Beograda Siniša Mali. A ne možemo da zaboravimo i ne možemo da oprostimo. Generacije koje dolaze iza nas tek će se nositi sa posljedicama NATO agresije. Polaganjem vijenaca, paljanjem svijeća, minutom ćutanja kod spomenika Zašto, na dan obilježavanja datuma početka NATO bombardovanja predstavnici žrtava RTS-a, Ministarstva kulture i informisanja i Skupštine grada odali su poštu poginulim radnicima RTS-a. Zašto je bilo potrebno da pogine ovih 16 ljudi, nevinih koji su samo obavljali svoj posao, koji nisu uticali na uređivačku politiku tadašnje televizije, koji su samo želeli da se posle svoga posla vrate kući i budu sa svojim porodicama. Eto, to je ono što mi želimo da saznamo svih ovih 19 godina. Parastosima i polaganjem vijenaca i u srpskim sredinama na Kosovo i Metohiji obilježena je 19. godišnjica NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Kada čujemo kako nas uče humanizmu, poštovanju ljudskih prava, a vidimo šta su uradili, to znači da to neko govori, a drugo nešto radi ili na Srbe ne smatraju za ljude. Hiljade ljudi ubijeno besmisleno, kazao je ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin. Ruski diplomata je naglasio da nijedan ambasador iz zemlje koje su bombardovale Srbiju ponovo nije bio na odavanju pomena. Niko ne želi da shvati, da se izvini, da se pokaje. Svi dalje sjede mirno i misle da su uradili pravu stvar.
Neka dođu i njihovi predstavnici i kažu zašto su to učinili, zašto su ubili toliko Srba, ali bojim se da do toga uskoro neće doći, zaključuje ruski ambasador. Dok su u srpskim sredinama na Kosovu složeni parastosi u znak sjećanja na ubijene tokom NATO bombardovanja, privremene institucije u Prištini danas izražaju zahvalnost NATO-u. Kako prenosi radiotelevizija Kosova, na objektu kosovske vlade postavljena je zastava na kojoj piše hvala NATO-u za nezamjenjivu ulogu za oslobađanje. Zvaničnici iz Prištine također su uputili poruke zahvalnosti NATO-u, a kosovska vlada je objavila poruku premijera Ramuša Haradinaja. U poruci kaže da je 24. marta 1999. godine označen početak nove istorije Kosova. Haradinaj navodi da će ljudi na Kosovu uvijek biti zahvalni Sjedinjenim Američkim Državama, NATO-u, predsjedniku Billu Clintonu, sekretarki Madeleine Albright, generalu Wesleyu Clarku, bivšem britanskom premijeru Tonyu Blairu i čitavom demokratskom svijetu koji je doprinio slobodi Kosova, saopštene iz njegovog kabineta. Haradinaj, koji u toku bombardovanja komandovao jedinicama OVK i protiv kojeg su srpske vlasti podigle optužnicu, juče je zajedno sa komandantom KFOR-a Salvatorem Kuočijem položio vijence na spomenik vojnika KFOR-a u znak poštovanja prema nezamjenjivom doprinosu KFOR-a u uspostavljanju mira i bezbjednosti na Kosovu, navodi RTK 2. Prema nekim svjedočenjima, posebnu važnost imao je pristanak Njemačke na bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Sada je jedan advokat podnio krivične prijave protiv svih poslanika Bundestaga, uključujući i članove vlade. I šef socijaldemokratske partije Austrije David Stockinger istakao je večeras da je NATO agresija bila velika nepravda, kao i da je ogromna greška bilo priznanje jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Ovo inače nije prvi pravni poduhvat zbog učešća Njemačke u bombardovanju Savezne Republike Jugoslavije bez mandata Ujedinjenih nacija, ali je svakako najambiciozniji. Jer Schmidt je podnio krivičnu prijavu protiv svih poslanika Bundestaga, uključujući i članove vlade, koji su 16. oktobra 1998. godine glasali za učešće Bundeswehra u kosovskom konfliktu, te protiv svih zaposlenih u Bundeswehru i drugim njemačkim institucijama koji su bili uključeni u sprovođenje pomenute odluke parlamenta. Optužba glasi učešće u kapitalnom zločinu i priprema napadačkog rata. Bivši kancelar Gerhard Schröder prije 4 godine je i sam priznao da je prekršio međunarodno pravo. Tada je aktualno bilo pitanje ruske aneksije Krima, pa je u jednoj debati Schröder rekao: "Naravno da to što se dešava na Krimu predstavlja kršenje međunarodnog prava, ali znate zašto sam malo obazriviji kada treba uprijeti prstom? Sada ću vam reći. Ja sam, naime, i sam to uradio, prekršio sam međunarodno pravo 1999. godine kada je bombardovana Jugoslavija." Šokantnih saznanja bilo i ranije. Kako je otkrio list Tageszeitung, dok su bombe već padale, mirovni plan je sadržao aneks B, koji predviđa slobodno kretanje trupa NATO-a po cijeloj Jugoslaviji. Dopisnik tog lista, Andreas Cumach, je u tekstu povodom 10. godišnjice bombardovanja mirovni plan opisao kao američki ultimatum. No, uprkos ovim činjenicama i aktualnoj živopisnoj krivičnoj prijavi, nema izgleda da će u Njemačkoj, a ni u drugim članicama NATO-a, iko ikada odgovarati. Berlinski advokat Ulrich Dost je još 2001. godine pokrenuo proces pred sudom u Bonu, tražeći obeštećenje za porodice žrtava. Ni od toga ništa nije bilo. Više od 5 milijardi ljudi živi u zemljama koje ne priznaju jednostranu kosovsku nezavisnost, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. On je naglasio da Srbija kategorički ne prihvata da u pregovorima sa Prištinom i Briselom bude jedini gubitnik ili krivac, prenosi Tanjuk. Podsjetio bih da više od 5 milijardi ljudi živi u zemljama koje nisu priznale jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i da je pred Ujedinjenim nacijama to protektorat pod suverenitetom pravne nasljednice Savezne Republike Jugoslavije i Republike Srbije, rekao je Đurić u intervju za Politiku. On je naglasio da Srbija ne vodi pregovore samo sa Prištinom, već sa blokom moćnih i uticajnih zemalja koje su arhitekte onoga što se u posljednje dvije decenije događa na Kosovu i Metohiji. I kategorički ne prihvatamo da u tim razgovorima Srbija bude jedini gubitnik ili krivac, podvukao je Đurić.
Do sada imamo 7 kandidata za predsjednika Crne Gore, a rok za predaju kandidatura ističe sutra. Opozicioni predsjednički kandidat Mladen Bojanić predao je danas Državnoj izbornoj komisiji potpise podrške za kandidaturu na predsjedničkim izborima 15. aprila. Kampanju počinje sa Cetinja. Milo Đukanović sa kampanjom kreće iz Nikšića, dok su ostali predsjednički kandidati uveliko aktivni po svim crnogorskim gradovima. Bojanić će predsjedničku kampanju početi u utorak 27. marta promocijom na Cetinju. Fokus predsjedničke kampanje Bojanića biće na što više direktnih razgovora sa građanima, a manje na promotivnim skupovima. Izborni slogan Bojanića je "Da, zajedno možemo". Predsjednički kandidat DPS-a sa kampanjom kreće iz Nikšića. Politički direktor Demokratske partije socijalista Tarzan Milošević čvrsto vjeruje da je Milo Đukanović budući predsjednik i najbolje rješenje za Crnu Goru, jer i dalje treba braniti političke tekovine 13. jula. Nasuprot njemu, Vladimir Joković, lider SNP-a, partije koja će na predsjedničkim izborima stati iza Mladena Bojanića, kaže da je DPS osjetio ozbiljnu bojazan da bi mogao da pretrpi poraz na izborima. Potpise za predsjedničku kandidaturu predali su i Hasbija Kalač, Vasilije Miličković, Marko Milačić, Draginja Vuksanović i Dobrilo Dedeić. Predsjednički izbori biće održani 15. aprila. Predsjednici država sa prostora bivše Jugoslavije razlikuju se u ovlašćenjima, ali im je zajedničko što su njihovi kabineti puni savjetnika. Po broju savjetnika, predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović je rekorderka u regionu. Crnogorski predsjednik Filip Vujanović je drugi sa 6 savjetnika, a Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, nema ni jednog savjetnika. Predsjednik Crne Gore Filip Vujanović prema zvaničnim podacima sa njegovog sajta ima 6 savjetnika. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović ima brojan kabinet i 8 savjetnika. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se i kao premijer trudio da se građanima pokaže kao vodeći um države, pa na sajtu vlade nije imao imena savjetnika. Takvu praksu je nastavio i kada je prešao u predsjedničku palatu. Na zvaničnom sajtu predsjednika Srbije kolona rezervisana za savjetnike je prazna. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine imaju kabinete u zgradi predsjedništva u Sarajevu, dok član predsjedništva iz Republike Srpske neke od svojih aktivnosti vrši u svom kabinetu u Banja Luci, a hrvatski član predsjedništva u svom kabinetu u Mostaru. Premijer Albanije Edija Ramu između ostalih savjetuje i bivši hrvatski premijer Zoran Milanović. Nekadašnji katalonski predsjednik Carles Puigdemont uhapšen u Njemačkoj, objavila je agencija Reuters. Tu informaciju potvrdio i njegov advokat, također i njemačka policija potvrdila je hapšenje katalonskog separatiste. Poštovani gledoci, na redu je blok informacija sa međunarodne scene. Japanski premijer Shinzo Abe, čija je reputacija ugrožena zbog sumnje da je umiješan u korupcionaški skandal i prikrivanje nepotizma, ponovo se izvinio narodu zbog izazivanja zabrinutosti i gubitka povjerenja u njegovu vladu. Turska vojska i sirijski pobunjenici preuzeli su potpunu kontrolu nad regionom Afrin na sjeverozapadu Sirije, saopštio je izvor iz turske vojske. Prije nedjelju dana turske snage i sirijski borci ušli su u Afrin, glavni grad istoimenog okruga, odakle su poslije 8 sedmica borbe potisnuli kurdsku miliciju, a sada su osvojena i preostala sela. Stotine hiljada ljudi izašlo je na ulice američkih gradova zahtijevajući jaču kontrolu oružja. U Vašingtonu, kao dio više od 800 protestnih marševa širom zemlje, demonstranti su nosili transparente sa natpisima "Mi smo promjena, nema više ćutanja". Sudski zvaničnik saopštio da je francuska policija u pretresu kuće počinioca napada u kojem je život izgubilo 4 ljudi pronašla oproštajnu poruku u kojoj se pominje Islamska država. U supermarketu na jugu Francuske, koji je bio poprište terorističkog napada, pronađene su 3 eksplozivne naprave ručne proizvodnje, rekao je zvaničnik francuskog suda. Italijanski premijer Paolo Gentiloni zvanično je podnio ostavku nakon što su izabrani novi predsjednici gornjeg i donjeg doma italijanskog parlamenta. Predsjednik Italije Sergio Mattarella zatražio je od Gentilonija da ostane na svojoj poziciji dok se ne riješi politička kriza nastala nakon izbora u Italiji 4. marta. Judo Savez Srbije je potvrdio da juniorskim reprezentativkama Anji Obradović i Marici Perišić nije dozvolio da se takmiče protiv rivalki iz takozvanog Kosova.
Povodom učešća reprezentativaca Srbije u džudou koji ovog vikenda učestvuju na Evropskom juniorskom kupu u Sarajevu, a na kome između ostalih nastupaju i takmičari nepriznate države Kosovo, Džudo Savez Srbije donio je odluku da se na tom turniru srpski reprezentativci neće nadmetati sa istim iz nepriznate države Kosovo, saopšteno je iz Saveza. Također, Džudo Savez Srbije pozvao je vladu i Olimpijski komitet Srbije da pronađu model za postupanje u sličnim situacijama, naročito ako imamo u vidu da su juniorke rukometne reprezentacije Srbije prethodnih dana odustale od meča sa ovom nelegalnom državom. Voljom žrijeba na Evropskom juniorskom judo kupu u Sarajevu u prvom kolu u nedjelju trebalo bi da se sastane Anja Obradović sa takmičarkom nepriznate države Kosovo Laurom Fazliju, a Marica Perišić u polufinalu protiv Lohe Flake. Dvodnevnom proslavom 23. i 24. marta ove godine Mitropolija Crnogorsko-Primorska proslavila je veliki jubilej 330 godina od kada su postradali 40 momišićkih đaka i dva sveštenika. Dio programa bila je i Duhovna akademija u kripti Sabonog hrama Hristovog Vaskrsenja u Podgorici, gdje su u okviru kulturno-umjetničkog dijela programa nastupili frulaš Bora Dugić i nacionalni ansambl Kolo iz Beograda. U narednih par minuta prenosimo vam dio atmosfere. Književno veče posvećeno pjesničkom stvaralaštvu Milana Kneževića, jednog od lidera Demokratskog fronta, koji se nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u Spužu pred velikim brojem posjetilaca, održano u sali hotela Centroville u Podgorici. Na ovoj književnoj manifestaciji o poeziji Milana Kneževića govorili su pjesnici i književni kritičari, dok je moderator večeri bio profesor dr. Dragan Koprivica, koji je otvarajući manifestaciju istakao da je Knežević žrtva političkog progona. Večeras smo na književnoj večeri prvoj u Crnoj Gori tokom proteklih decenija na kojoj je autor, književnik, pjesnik spriječen da prisustvuje jer je na robiji. Dozvolite, znam da dijelim mišljenje svih vas od srca, da ovim povodom posebno pozdravimo Milanovu majku Ratku koja je ovdje prisutna. Ovo književno veče upriličili smo upravo danas povodom rođendana Milana Kneževića i povodom njegovog pjesničkog opusa. Zato pjesniče Milane Kneževiću, nek ti je srećan 38. rođendan, uz želju da ti ovo bude na robiji jedini, a da ih doživiš još puno i objaviš još puno knjiga. O poeziji Kneževića, ali i o njegovom društveno-političkom radu govorili su učesnici Ranko Jovović, Bećir Vuković, Milica Bakrač i Dragan Bojović. A Knežević, kao savremeni vitez našeg vremena, neustrašivo i dostojanstveno i u Spuškom zatvoru brani vjeru prađedovsku, kosovske svetinje, bratske veze sa Srbijom i Rusijom, srpski jezik, čast i dostojanstvo istinske Njegoševske Crne Gore. Milan Knežević je slobodan čovjek za razliku od onih koji imaju ropske duše, koji su poslušni svakom režimu i koji na ovoj formalnoj slobodi nisu slobodni, već su zatvor. Milan Knežević
pjesnik istine, pravde, ljepote, ljubavi, pjesnik Rusije, slovesnik i zlatni stihoveznik koji pripada srpskom jeziku i ćirilici. Crnu Goru prezidali u tamnicu. U njoj tamnuje i onaj koji je stvorio. U njoj tamnuje slovo kojim napisana, u njoj tamnuje riječ kojom izgovorena. Na Lovćenu, u zindanu betonskom, bez svijeće, tamnuje najmudrija srpska glava, a dolje u lužini, ispod spuške glavice, dopanuo tamnice i pjesnik koji se drznuo da sačuva Njegoševsku goru i izviskru. U Milanovom oku Crna Gora je suza. U njegovom srcu Crna Gora je gorski vijenac. Ovaj plemić duha, poezijom, duhom, sarađivao sa Brehtom, sa Duškom Radovićem, sa Branom Strnčevićem. Ovaj duhoviti i plameni srpski kompozitor i dirigent najdubljih i najhumanijih osjećanja preživeći ovaj grozni vijek i kao čovjek i kao pjesnik. Vrijeme u Crnoj Gori sutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom, a u visočim planinskim predjelima na sjeveru mogući su povremeno susnježica i snijeg, prvenstveno u ranim jutarnjim satima i tokom noći. Vjetar uglavnom slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do 7, najviša dnevna od 4 do 16 stepeni. U Podgorici umjereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna u Podgorici oko 14 stepeni. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što vam informativna redakcija Srpske radiotelevizije pripremila za ovaj nedjeljni dan. Ove druge informacije također možete naći na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Želim vam prijatnu i ugodnu noć.